Poštovani gledalci, dragi prijatelji, assalamu alaikum. Dobro nam došli u emisiju U njemu su ajeti jasni. Već ste navikli da je ovo termin upravo za ovu emisiju i za druženje sa časnim Kur'anom. Naš i vaš gost je muftija Travnički i doktor Ahmed Efendija Adilović. Muftija, assalamu alaikum, dobro nam došli. Alaikum assalamu rahmetullahi wabarakatuhu. Hvala vam, bolje vas našli. Mi ćemo, muftija, ako Bog da nastaviti sa tefsirom 27. kuranskog džuza, pred nama je nova kuranska sura, 55. sura Er-Rahman. Možda je dobro da na samom početku kažemo nešto više o ovoj kuranskoj suri i da pokušamo napraviti poveznicu sa prethodnom surom o kojoj smo govorili. Bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Evo, neobično mi je drago da možemo govoriti o jednoj od najljepših kuranskih sura. Sura Er-Rahman, kao što ste već kazali, je 55. kuranska sura, 78 ajeta ima i velika većina mufesira smatra da je objavljena u Mekki. Mislim da je to i ispravno jer sav njen stil, sadržaj je mekanski, kao što i ove ostale kuranske sure objavljene u Mekki imaju odlike, ima i ova kuranska sura. Dakle, drago mi je da o njoj govorimo zato što je izuzetno lijepa, zato što ima interesantan stil, ali isto tako i sadržaj. O njenoj ljepoti dosta govore mufesiri, stručnjaci u Kur'anu i kur'anskim znanostima. Između ostalog, u tefsirskoj literaturi počesto se nalazi jedna karakteristika za nju, čak neki kažu da je to i drugi naziv ove sure, a to je Arusul Kur'an. Arusul Kur'an znači mlada ili nevjesta Kur'ana. Zašto? Neki mufesiri navode da ima hadis koji prenosi Hazreti Alija, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem kazao svaka stvar ima svoju nevjestu, svoju mladu, a mlada ili nevjesta Kur'ana je u Arusul Kur'ani sura Er-Rahman. Dakle, nevjesta Kur'ana je sura Er-Rahman. Šta se sad ovim hoće kazati? Pa hoće se kazati da ona ima lijep stil, da ima lijep izgled, a isto tako i da ima izuzetno lijep sadržaj. Mada evo odmah da kažemo da ovaj hadis su hadijski stručnjaci ocijenili kao daif, to jeste slab. To konkretno znači da možda to jest rekao poslanik alejhi selam, a možda nije. Zato ovo navodimo sa rezervom, ali je činjenica da mnogi mufesiri govore o tome i da im se sviđa ovaj naziv zbog ovoga što smo malo prije kazali. Naime, ako govorimo o stilu, onda ćemo vidjeti da mnoge kuranske sure imaju nekoliko rima. Nekoliko vrsta rima na početku kuranske sure, 10 ili 15 ajeta su na jednu rimu, pa poslije na drugu, pa poslije na treću, ili su dvije vrste rima, a ova kuranska sura ima istu rimu od početka do kraja. Tako da je to samo po sebi lijepo, interesantno. Pored toga imamo onaj ajet febi'i ala i rabbikuma tukedziban koji se ponavlja 31. u ovoj kuranskoj suri. I evo recimo same prvi kuranski ajeti: Ar-Rahman, allama al-Qur'an, khalaqa al-insan, allamahu al-bayan. Evo vidimo da su to kratki ajeti, istu rimu imaju, a imaju izuzetno lijepo značenje. I zato je ova sura vrlo lijepa, vrlo interesantna. A pored toga, zašto nju navode sa ovim nazivom, dakle da je to mlada ili nevjesta Kur'ana? Zato što govori o ljepotama, govori o Božjim blagodatima. Allah Đelešanuhu u ovoj suri nabraja razne blagodati koje on daje ljudima i na ovome svijetu, a i na onome svijetu. I onda u većini slučajeva nakon pojedinačne blagodati koje on navede, pita febi ejji ala i rabbikuma tukedziban, pa koju blagodat svoga gospodara poričete. Tako dakle da je ona i tematski, i sadržajno, i stilski izuzetno lijepa kuranska sura i zato privlači pažnju stručnjaka u kuranskim znanostima, privlači pažnju i onih koji se bave stilom kuranskim i tako dalje. I evo i nama će biti, ako Bog da, užitak da ovu kuransku suru tumačimo, da uđemo u njena značenja, da izvučemo određene poruke iz nje i da, ako Bog da, pokušamo naravno našim gledavcima pretočiti to sve kako bi tu suru, kada je budu učili, bolje doživljavali, bolje shvatali i onda naravno na osnovu toga imali bolje postupke u svom praktičnom životu. Što se tiče poveznice sa prethodnom surom,
Znamo da je sura prije ove bila sura Al-Qamer, mjesec, i da se u toj suri na početku govori o jednoj od izuzetno značajnih mu'džiza poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, kojemu je Allah dao, a to je da se raspolutio mjesec ili da se raspolovio mjesec. Dakle, jedna izuzetna mu'džiza koja nije, prema onom što znamo, data nijednom drugom poslaniku. Velika mu'džiza. Ova sura na početku govori o još većoj mu'džizi, a to je u Kur'anu. Jer Allah dželešanuhu kaže odmah na početku, nakon Ar-Rahman, kaže Allama Al-Qur'an, da on poučava Kur'anu. E sad, šta je Kur'an, koji su njegove mu'džize, šta je sadržaj, o tome ćemo nešto, ako Bog da, govoriti. Ali dakle, u onoj suri se govori o mu'džizi razdvajanja mjeseca na dva dijela, a u ovoj o mu'džizi Kur'ana, koja znamo da je najveća mu'džiza koja je data poslaniku Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem. Zatim, prethodna sura se završava sa dva imena ili dva svojstva Allaha Đelešanuhu, Melikin Muqtedir. A ova kuranska sura počinje sa Ar-Rahman, također sa Allahim Đelešanuhu lijepim imenom, odnosno njegovim svojstvom, što je također jedna interesantna poveznica. A kad o ovome govorimo, trebamo također kazati ono što su neki mufesiri uočili, da jedina sura koja počinje prvom riječju sa Allahovim imenom, to je ova sura Ar-Rahman. Znači, sve druge sure koje sadržavaju Allahova lijepa imena imaju ta imena ili u prvom ajetu ili u drugom ili negdje u sredini te kuranske sure, ali ni u jednoj nećemo naći ovu situaciju da ta sura baš počinje prvom riječju sa Allahim Đelešanhu lijepim imenom. Evo, to je u ovom slučaju ime Ar-Rahman, koje ćemo kasnije, ako Bog da, i pojasniti. Zatim, u prethodnoj suri govorili smo da se na više mjesta Allah Đelešanhu postavlja pitanje ljudima, fehel mim muddekir, ima li onoga ko bi pouku primio. Allah Đelešanhu govori o raznim znakovima koje on daje kroz prirodu, kroz društvo, a u ovoj navodi pojedinačno te znakove, te pokazatelje Allahove Đelešanhu milosti i dobrote, te blagodati, i onda 31 put ponavlja pa kaže febi ejji ala i rabbikuma tukadiban, pa koju blagodat svoga gospodara poričete. Također, u prethodnoj suri se donekle govori o džennetu i o džehennemu, a u ovoj se to detaljnije radi. Dakle, opet imamo onu situaciju, kao što smo nekoliko puta, da u jednoj suri se o jednoj temi ili o dvije teme govori kratko, a onda u narednoj suri se govori detaljnije. Tako da prethodna sura dođe kao neki uvod za ovu suru. I to je naravno opet ljepota. I kad već o ovome govorimo, trebamo kazati da vrlo je interesantno, i to može svak sa prosječnim, da kažem, poznavanjem Kur'ana i kur'anskih znanosti, da razmišlja kad god Allah Đelešanuhu kaže pa koju blagodat gospodara svoga poričete, da o rečenici ispred ili o ajetu ispred razmislimo. U nekim slučajima nam je sasvim jasno kako je blagodat, recimo, da nam je Allah podario sunce, mjesec, dan i noć, tako dalje. Ali u nekim slučajima nije odmah na prvi pogled jasno zašto je blagodat to nešto što je navedeno. Ali o tome razmišljati trebamo svi i možemo razmišljati. I ima još tih poveznica, ali evo, i ovo je dovoljno da vidimo da je sura Ar-Rahman nekako prirodno nasljednica sure Al-Qamer. Dakle, dolazi i po svojoj tematici nakon ove kuranske sure, uklapa se u taj stil i u tematiku. Tako da je ta sura vrlo inspirativna, vrlo lijepa, i evo, nadam se da ćemo kao da i mi u njoj uživati. I još samo da kažemo da ovo kad se govori u ovom hadisu ili u toj izreci, da je ona Arusul Kur'an, da je ona nevjesta ili mlada Kur'ana. Neki mufesiri to objašnjavaju pa kažu kako god se mlada lijepo obuče, opremi, nakit svoj stavi na sebe prilikom udaje, dakle, najljepše što može, ona se opremi, tako se hoće da kaže da je i ova kuranska sura jedna od najljepših kuranskih sura sa puno tih ukrasa, a na nama je da učeći i čitajući tu suru primijetimo te ukrase, da je na ljepši način doživimo i da, ako Bog da, od nje onda iz nje izvučemo te pouke i poruke koje trebamo izvući.
Da, to ćemo, ako Bog da, u nastavku naše emisije, ono kao što smo i naučili naše gledalce, jeli, od ajeta do ajeta. Kao što ste i kazali, muftija, u uvodu na početku ove sezone 27. Kur'anskog džuza, raspored kur'anskih sura, dakle i u sklopu džuza i u sklopu cijelog Kur'ana, nikada nije slučajan. Uvijek postoji razlog za to. Hajde da počnemo sa tefsirom ove kur'anske sure. Kao što rekao ste, prvi ajet počinje upravo sa ovim Allahovim imenom. Jeste. Rekli smo dakle da je to jedina sura koja počinje prvom riječju sa Allahom dželešanuhu lijepim imenom. Ar-Rahman. Odmah iza toga evo možemo da kažemo da je to također stilski neuobičajeno. Ovo je jedan ajet, a jedna riječ. Dakle, i u našem jeziku sad samo kad kažemo svemilosni i tačka, privlači pažnju. Ima neki razlog što je to tako. Iako drugi ajet nastavlja se i čini neku logičku cjelinu, značajinsku cjelinu zajedno sa prvim ajetom, ali evo na nama je da primijetimo to i da pokušamo doživjeti i taj stil. Allah dželešanuhu, dakle, prva riječ koju koristi u ovome ajetu i prvi ajet glasi samo Ar-Rahman, što u našem jeziku znači svemilosni. Mnogi prevode ovu riječ kao milostivi i nećemo reći da je ona pogrešna, ali ako uzmemo detaljno razmatrati značenje riječi Ar-Rahman i riječi Ar-Rahim u svim klasičnim tefsirskim djelima, onda ćemo vidjeti da u stvari riječ Ar-Rahman, najbliže značenje u našem jeziku je semilosni. Jer se tom riječju, kako se to navodi u tim tefsirima, ukazuje na to da Allah dželešanuhu daje svoju milost svima. Na ovom svijetu zaista daje. Mi znamo da Allah dželešanuhu i onome ko vjeruje i onome ko ne vjeruje daje život, daje hranu, daje vodu, daje mnoge lijepe prilike da uživaju u njima i tako dalje. Ali na onome svijetu neće biti milosti za one koji u tu milost nisu zaslužili. Za onaj svijet je, kako kaže Allah dželešanuhu, odmah u nekim drugim kuranskim ajetima ili u bismili, Ar-Rahman, Ar-Rahim. Ar-Rahman dakle znači sve milosni za sve na ovome svijetu. A milostivi znači, kako se navodi u drugim kuranskim ajetima, na primjer, وَكَانَ بِلْمُؤْمِنِينَ rahima. Evo, samo za mu'mine Allah dželešanuhu će biti milostiv i misli se na onaj svijet. Zbog toga, dakle, smatramo da je ispravnije ovu riječ prevesti kao svemilosni. Dakle, Allah dželešanuhu prvi ajet kaže Ar-Rahman, svemilosni. I onda, pošto je ajet, kraj ajeta, jedna stanka. Onda da se mi sad koji konzumiramo tu kuransku riječ, da odmah zamislimo se šta svemilosni, šta se hoće dalje da kaže. I onda sljedeći ajet dolazi, opet kratak, a u skladu sa ovom rimom o kojem smo govorili, Allama al-Qur'an, poučava Kur'anu. Dakle, sad imamo cijelu rečenicu, a dva ajeta. Svemilosni poučava Kur'anu. E, to je to što smo rekli da Allah dželešanuhu sad ovdje govori o drugoj mu'džizi i najznačajnijoj mu'džizi poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. A o čemu se radi? Pa radi se o tome da je Kur'an uputa čovječanstvu za sva vremena i sve prostore, da čovjek ne može ispravno spoznati svijet, ni ovaj, ni onaj, bez Kur'ana. I da je Kur'an jedna od najvećih milosti i blagodati koju Allah dželešanuhu šalje ljudima. Jer ljudi mogu živjeti koliko god vremena, 100 godina i možda i više, evo Nuh alejhiselam živio oko 1000 godina, jel? Ljudi mogu živjeti puno, mogu biti zdravi, mogu biti sposobni fizički i umno, ali ako nisu svjesni ovoga svijeta, onoga svijeta, ako nisu svjesni kur'anskih istina, onda će na kraju se kajati jer će na kraju doći u situaciju kada će odgovarati za svoja djela, za svoje postupke i tako dalje. Dakle, Allah dželešanuhu kroz samo ova dva kur'anska ajeta ukazuje nam na svoju svemilost koja obuhvata sve ljude i sva stvorenja. Također ukazuje na to da nam je on kao posebnu blagodat dao Kur'an i da mi samim time trebamo da obratimo posebnu pažnju prema Kur'anu i da ga znamo učiti na arapskom jeziku, da ga što više čitamo na našem jeziku, da ga pamtimo i svi oni koji mogu da postanu hafizi. A nakon svega toga, dakle, jedna od glavnih svrha objavljivanja Kur'ana jeste da se živi po Kur'anu. I evo sve to možemo i još puno stvari iščitati iz ovih tri riječi, faktički u prva dva ajeta ove kur'anske sure.
Nastavit ćemo, ako Bog da, muftija, nakon kraće pauze. Idemo dalje sa tefsirom ovih koranskih ajeta. Poštovani gledalci, brzo smo ponovo u našoj emisiji. Odmorite se uz nekoliko reklamnih poruka, pa nastavljamo dalje, ako Bog da, naše druženje. I evo, poštovani gledalci, nakon kraće pauze nastavljamo dalje naše druženje kroz emisiju U njemu su ajeti jasni. Ako ste se eventualno kasnije uključili, dakle, počeli smo govoriti o 55. kuranskoj suri, suri Er-Rahman. Muftija, evo, u samom prvom dijelu smo, dakle, napravili jedan uvod, kazali ste nam nešto više o ovoj kuranskoj suri, napravili poveznicu sa prethodnim surama i evo protumačili prva dva kratka ajeta. Pa da, ako Bog da, nastavimo dalje. Nakon toga, Allah Dželešanuhu nastavlja nabrajati blagodati koje on daje ljudima i primijetit ćemo da na prvom mjestu se nalazi najvažnija, pa onda najvažnija i tako dalje. Iako se to otvoreno ne kaže, ali oni koji temeljitije iščitavaju kuranski tekst upravo na to ukazuju. Dakle, prvo je Kur'an. Nakon toga kaže Allah Dželešanuhu halaqal insan. On stvara čovjeka. Dakle, ako ljude upitamo šta je najvažnija blagodat u kojoj mi uživamo, obično je to život. Što smo živi, pa što smo zdravi, pa što imamo šta jesti, piti i tako dalje. Međutim, Allah Želešanuhu time što prvo navodi blagodat Kur'ana, blagodat pravoga puta, blagodat vjere, jel? Pa onda tek stvaranje čovjeka, to jeste život, nam ukazuje na to da dati prednost Kur'anu, Islamu, Allahu, pravoj vjeri, je važnije nego staviti na prvo mjesto svoj život. Jer može nekada doći u situaciju da čovjek treba da žrtvuje nešto značajno u svome životu, pa nekada i život kao što su naši šehidi, recimo. E, u tom se slučaju pokazuje da čovjek treba dati prednost pravome putu i istini, čak i u odnosu na svoj život. Dakle, život jest jedna od najznačajnijih blagodati, ali Kur'an, vjera je ispred toga i Allah Dželešanuhu to lijepo reda u ovoj kuranskoj suri na samom početku. Dakle, nakon Kur'ana dolazi halaqal insan, on stvara čovjeka. Ovo je kratak ajet, ali vrlo inspirativan i svi oni koji uče i čitaju ovaj kuranski ajet trebaju da razmisle o tome šta bi oni bili bez Allaha Dželešanuhu. Ne bi ništa bili, dakle, ne bi uopće postojali. I samim tim veliku zaslugu Allah Dželešanuhu kod nas ima. Imamo mi veliku obavezu da mu zahvaljujemo na tome. I usput sve ove blagodati o kojima Allah Dželešanuhu govori jesu nabrojane između ostalog radi toga da mi toga budemo svjesni i da zahvaljujemo Allahu Dželešanuhu. Da mu zahvaljujemo riječima, ali i našim djelima i našim postupcima. Dakle, život Allahu Dželešanuhu je blagodat i dar, a onda također vrsta života. Kako nas je Allah Dželešanuhu stvorio? Znamo iz drugih kuranskih ajeta da nas je stvorio kao najodabranije njegovo stvorenje. Mi smo mogli biti zemlja, mogli smo biti kamenje, mogli smo biti životinje, mogli smo biti nešto što nikad čovjek ne bi ni poželio, jel? Ali samim tim što nam je Allah darovao život, pa što nam je darovao da budemo najodabranije njegovo stvorenje, to je velika stvar. To govori da nam Allah Dželešanuhu ukazuje počast, da nas Allah Dželešanuhu voli, da nam želi dobro i da mi cijelim svojim životom trebamo da tragamo za istinom, trebamo da prepoznamo ove stvari i da na odgovarajući način uzvratimo stvoritelju svih svjetova pa i našem stvoritelju. Zato su ove stvari vrlo važne i o njima moramo detaljnije govoriti, razmišljati, usvajati poruke i praktično ih u životu primjenjivati. Sljedeći ajet, Allamahul Bayan, on ga poučava govoru. Dakle, nakon blagodati života i stvaranja, Allah Dželešanuhu govori o tome da je on taj koji čovjeku daje blagodat govora. To je također vrlo inspirativna tema i o njoj trebamo više razgovarati, razmišljati. Zašto? Pa zato što evo vidimo ljude koji nemaju te blagodati, koji su nijemi, koji ne mogu govoriti. Možemo zamisliti kako se oni samo osjećaju i kolika je to ogromna razlika bez te jedne blagodati kad čovjek živi, ali evo nije u prilici da govori. Koliko je njemu teže u njegovom kompletnom životu, kako to on podnosi, kako se sporazumijeva s drugim ljudima i tako dalje. A da ne govorimo
to što Allah Dželešanuhu je dao blagodat govora ljudima kako nemaju druga stvorenja u životu na ovom svijetu. Dakle, ne govorimo sad o melekima i o džinima, jer i oni mogu govoriti kao i mi, ali govorimo o ovim stvorenjima vidljivim koje mi vidimo, kao što su životinje, kao što su biljke, kao što je mrtva, takozvana neživa priroda i tako dalje. Svi oni imaju određeni način komunikacije. Evo, recimo, životinje, psi, mačke i tako dalje, imaju oni ove organe koje i mi imamo. I oni mogu neke neartikulisane glasove proizvoditi, ali ne mogu jednu riječ sastaviti kako treba ili kako mi to radimo. Evo, imamo slučaj papagaja. Papagaj može ponavljati neke naše riječi, može ih naučiti, ali on to nesvjesno čini, on ne zna šta izgovara. Dakle, blagodat govora je jedna ogromna blagodat koju mi, budući da od kako znamo za sebe je imamo i tokom cijelog života je imamo, pa ne razmišljamo o njoj, ništa posebno. Ali Allah Dželešanuhu nas ovim ajetima upravo upozorava na to da je to velika blagodat. I Allah Dželešanuhu nam planski daje u našim sredinama jedan mali broj onih koji ne mogu govoriti, koji su nijemi, koji su dakle, bez mogućnosti govora. Zašto? Pa zato da mi malo razmislimo, da dođemo sebi, da nam bude jasno da je blagodat govora velika, ogromna i da tu svoju blagodat govora koristimo i upotrebljavamo u prave stvari, u lijepe stvari, a ne kao što neki to rade u govor, u laž, u mržnju, u ogovaranje, u govor protiv drugih ljudi itd. Dakle, evo, ovi vrlo kratki ajeti, ali vrlo inspirativni i o njima se može jako puno govoriti i trebaju da potaknu sve one koji uče i čitaju Kur'an da o tome razmišljaju, da još dublje steknu uvjerenje koliko su te blagodate značajne i koliko mi tek treba da budemo zahvalni prema stvoritelju koji nam je to sve dao i da te blagodati koristimo u pravom smjeru. Nakon toga Allah Dželešanuhu u sljedećem ajetu kaže Eš-šemsu vel kameru bi husban, što znači i sunce i mjesec po utvrđenom programu plove, idu, imaju svoje staze, imaju svoje putanje i tako dalje. Ovo je također vrlo interesantno i na određeni način su to shvatali ljudi u vrijeme objavljivanja Kur'ana, ali kasnije, kako je nauka uznapredovala, pogotovo kosmologija, došlo se do fantastičnih otkrića i fantastičnih saznanja. Recimo, ko je znao u ono vrijeme da postoje milijarde zvijezda u galaksijama, a zatim da postoje milijarde galaksija. Dakle, to je ogroman prostor, a mi znamo da evo... vlada harmonija među njima, da nema nereda, da nema haosa. Dakle, da milijarde zvijezda i milijarde galaksija. Znači, milijarde, milijardi zvijezda, a ne sudaraju se. Nema haosa, nema nereda. Evo, recimo, mjeseci, sunce, utvrđenim putanjama plove. Dakle, nije to nešto što je samo o sebe nastalo kao što neki vjeruju, jeli? I nije moguće da se to tako desilo. Znači, to toliko komplikovano, toliko precizno može biti samo kao rezultat ne nekog poput čovjeka, nego nekog koji je daleko, daleko jači, razumniji, pametniji, snažniji, dakle, koji je to sve dao, a to je gospodar svih svjetova, a to je Allah Dželešanuhu. Dakle, Allah Dželešanuhu nam sad ovdje govori o suncu i o mjesecu, da oni po utvrđenom redu i rasporedu idu, kruže i tako dalje. Znači, ništa nije slučajno. Mogla je Zemlja imati, recimo, 10 svojih satelita, 10 mjeseci, ali ne bi to bilo ovo što sad imamo. Allah Dželešanuhu je namjerno odredio da imamo samo jedan satelit, samo jedan mjesec. Zatim mogla je Zemlja imati 10 sunca, ali ne. Allah je odredio da bude i da bude on na toliko, ono na toliko udaljenosti i da bude toliko jako i toliko svjetlo. Evo, recimo, neki mufesiri navode da ima puno većih zvijezda. Sirius, kada je 20 puta je veći od sunca, 50 puta svjetliji i tako dalje. Da je Sirius na mjestu sunca našeg, spržilo bi kare zemlju. I tako dalje. Dakle, ništa nije slučajno. Sve ima svoj
sistem sve svoju ravnotežu ima, sve svoj balans ima, o tome je bilo govora i u prošloj Kur'anskoj suri, tako da mi ne trebamo biti što kažu gluhi i slijepi pored ovih svih znakova. Allah dželešanuhu namjerno na njih upozorava i još plus naravno, pošto znamo da ima kur'anskih ajeta u kojima Allah govori da je sve potčinio ljudima, sve što vidimo. Znači, ne samo na zemlji, nego i na nebesima. Kako je Allah dželešanuhu nama počinio sunce i mjesec? To je također jako interesantna tema, ali evo samo u najkraćim da kažemo. Bez sunca ne bilo života na zemaljskoj kugli. Bez sunčeve svjetlosti, bez sunčeve energije. A onda opet, ovo što smo govorili već, da se puno ne ponavljamo, udaljenost, toplota. Da je bliže sve bi spržilo, da je tako dalje je. Sve bi pa bilo onda hladno. Kruženje oko zemlje, oko same sebe, ali i oko sunca. Bez toga ne bi bilo života na zemaljskoj kugli. Pa onda mjesec. Mjesec, još mi ne znamo sve koristi koje ljudi imaju od mjeseca, ali ovo ono što je nepobitno između ostalog, mjesec ima itekako utjecaj na plimu i oseku. Dakle, ta morska voda koja je ogromna, koja 3/4 zemaljske kugle pokriva, ona se pomjera shodno kretanju mjeseca. Da je taj mjesec, recimo, 5 puta veći, onda bi daleko veći problem bio, mnoga priobalna područja bila poplavljena i tako dalje. Dakle, sve ima svoje zašto i sve ima svoju mjeru, a na nama je da to prepoznamo. I evo ono što je naravno praktično, vjerovatno svima poznato, a to je računanje mjeseci, godina, dana, na ovaj način znamo. Da nije tako, kako bi onda znali? Allah dželešanuhu je mogao dati da se ne smjenjuju dan i noć. Ali kako bi onda znali koliko živimo, koliko je vrijeme, kad je Ramazan, kad je ovo, kad je ono i tako dalje. Dakle, sve su to inspirativne stvari. O njima trebamo da razmišljamo i da shodno tome svoj život usmjeravamo. Nakon toga, Allah dželešanuhu ukazuje na sljedeće blagodati gdje kaže "Wan neđmu veš šeđaru jesu dan", što znači i zvijezde i drveća se pokoravaju svome stvoritelju. Ješću dan doslovno znači čine seđdu. Znači ničice padaju. Ali ovo je jedan stilski izraz, a u tefsirima se kaže da na taj način Allah dželešanuhu govori koliko su one ovisne o Allahovoj moći i koliko su pokorne. Dakle, ne očekujemo mi da sad zvijezda čine seždu kao mi i drveća, ali to znači da se one u potpunosti pokoravaju Allahovim odredbama i onome što je on za njih odredio. Tako, na primjer, ovo što smo malo prije kazali, zvijezda imaju svoje putanje i idu tim putanjama i ne mogu ni kasnije ni ranije nego što im je Allah dželešanuhu odredio. Drveće se pokorava Allahovim dželešanuhu zakonitostima. Znamo da je drveće vezano za jedno određeno mjesto, ne može se kretati. I tako dalje. Dakle, Allah dželešanuhu na ovaj način usmjerava našu pažnju na prirodu, na kosmos, da sve što je Allah stvorio, stvorio je radi nas, da bi nama služilo i da bi nama bio ljepši ugođaj. Zamislimo recimo samo da je Allah dao da sve bude samo jedne boje, da na zemlji bilo koja boja, ali da je samo jedna boja, to bi stvarno bilo dosadno. Ali kako je Allah dželešanuhu to lijepo rasporedio, da imamo i zelenu, i plavu, i svijetlu, i svijetlo, tamno i tako dalje. Dakle, o svemu tome ovi prvi kuranski ajeti nas navode da razmišljamo, da prepoznajemo Allahove dželešanuhu blagodati, milost koju nama ukazuje i da shodno tome djelujemo. Budemo mu zahvalni, živimo onako kako on od nas želi. Na taj način budemo sretni na ovom svijetu i ako Bog da na onom svijetu dočekamo ono što želimo, a to je vječno uživanje u džennetu. Pa molim Allah dželešanuhu da nam to i podari. Amin. Amin. Muftija, zaista je fascinantno koliko je dokaza oko nas i u nama samima, koliko je ovih stvari o kojima treba razmišljati, a koje mi nažalost doživljavamo zdravo za gotovo. Ali evo i ove emisije ovakvog tipa imaju za cilj da pobudimo interesovanje kod naših gledalaca i da razmisle o tome. Tako je. Poštovani gledalci, hvala vam za pažnju. Nadam se da ste proveli ugodne trenutke uz našu emisiju. U njemu su ajeti jasni, a mi vam evo ako Bog da zakazujemo druženje za 7 dana u istom terminu. Do tada, eselamu alaikum i svako dobro.